Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba Požarevac je ove zime tradicionalno organizuje 26. zimsku školu za poljoprivrednike Vraničevskog okruga. Škola će trajati 3 dana od 28. februara do 2. marta, a predavanja se održavaju prostorijama službe sa početkom u 10 časova. Cilj održavanja zimske škole jeste edukacija poljoprivrednih proizvođača kroz predavanje iz oblasti ratarstva, zatim stočarstva, voćarstva, zaštite bilja i organske proizvodnje. Također u okviru zimske škole bit će reći i o e-agraru, kao i o aktualnim temama iz oblasti agrarne politike. Poljoprivredni proizvođači tokom trajanja zimske škole imat će priliku da usvoje nova znanja kojim će im pomoći da unaprede svoje poljoprivredne proizvodnje kako bi postigli što bolje, odnosno što veće finansijske efekte na svojim poljoprivrednim gazdinstvima. Proizvođači će imati priliku da čuju predavanja savjetodavaca iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Požarevac, ali i eminentnih stručnjaka selekcionih i fitofarmaceutskih kuća i instituta.